Dobrodošli na kanal UEKO televizije i u još jednu emisiju Razgovor sa povodom. Moj i vaš gost danas jeste Gradimir Ilić, tehnički direktor Azohema. Dobrodošli. Hvala. Vlasnik Azohema je sada i vlasnik Azotare. Pa kada možemo očekivati da fabrika počne da radi? Pa, znate, Azohem, odnosno Peđa Mališanović, je kupio Azotaru prošle godine, 21. oktobra. I on je za nepunu godinu dana uspeo uz pomoć svojih saradnika, naravno, da izvrši kompletnu rekonstrukciju pogona NPK Đubriva i kako smo videli snimajući postrojenja u tom rekonstruisanom pogonu, sve je u završnoj fazi i proizvodnja može krenuti negde oko prvog ili koji dan ranije, 1. septembra. Kada planirate, znači koliko planirate u stvari da proizvodite i da li možete reći sada tačno šta znači to NPK đubriva, koja vrsta? Malo da objasnite gledalcima. Pa vidite, mi smo planirali da proizvodimo i kapacitet tog novog ili rekonstruisanog pogona je 600 tona na dan. U zavisnosti od sezone jesenje koja može trajati do kraja novembra ili duže, nekad i kraće, mi tamo možemo proizvoditi znači, između 15 i 20 hiljada tona mesečno. U zavisnosti od formulacije. Nije isto raditi formulaciju 10, 20, 30 ili standardnu 3 puta 15 ili 8, 16, 24. Znači svaka formulacija je posebna priča. Međutim, ono što je osnovno, to je da će se na toj lokaciji, znači u novom rekonstruisanom pogonu NPK đubriva, raditi isključivo kompleksna mineralna đubriva. Za razliku od Azohema koji je radio polukompleksna ili mešana NPK đubriva. A šta to sada znači kompleksna đubriva? Pa, razlika između mešanih đubriva i kompleksnih je u načinu proizvodnje i sadržaju aktivne materije u svakoj granuli. Mešana đubriva je sama reč, znači da su tri komponente, azot, fosfor i kalijum, odnosno monoamonijum fosfat, amonijum nitrat i kalijum hlorid, pomešani u zadatom odnosu. Kod kompleksnih đubriva to je nešto drugo. Kompleksna đubriva se dobiju reakcijom tečnih i čvrstih sirovina i svaka granula sadrži sva tri hranjiva elementa, azot, fosfor i kalijum. Ili, kako to mi kažemo, azot N, fosfor P2O5 i kalijum K2O. Prošle godine imali smo pritužbe od strane građana da Azohem zagađuje okolinu. Da li će sada određena proizvodnja iz Azohema biti prebačena u Azotaru? Tu pretpostavljam da je u pitanju određena vrsta đubriva koja se... Ili, mislim, da li će sad ista đubriva da se proizvode i u Azohemu i Azotari? Mislim, kako ste zamislili? Pa vidite ovako, plan je da Azohem radi proizvodnju sve dok se ne ustali proizvodnja u Azotari. Znači, mi ne možemo smatrati da će 1. septembra fabrika početi da proizvodi 600 tona na dan ili više. Može da se desi i to, ali je redak slučaj da kod tako velike rekonstrukcije, praktično novog pogona, sve krene u najboljem redu i planirana proizvodnja se ostvaruje već u prvim danima. Zato sve dok tamo ne postignemo kapacitet od 600 tona, odnosno dok ima potrebe da Azohem radi, ali ne duže od oktobra tekuće godine. Znači, krajem oktobra proizvodnja u Azohemu će se u potpunosti zaustaviti i nastaviti, znači proizvodit će se samo u Azotari. Znači od oktobra više neće biti zagađenja, ako ga je i bilo, kao što su građani tvrdili. Ja se izvinjam, ja sam i prošle godine govorio i sada govorim, Azohem nikad građane nije zagađivao, osim u delu prašine koja povremeno iz kruga vetar odnese komšijama u dvorište,
ali gasova nikad nije imao jer nije bilo reakcije. Znači, nema reakcije. Kad nema reakcije kod prostih mešanja, nema ni zagađenja. Naravno, komšije su ogorčene zbog kamiona kojih je bilo 20-30 dnevno, ali ja sam i to objašnjavao da u odnosu na ukupan saobraćaj Azohem čini svega 5-10% na toj lokaciji, u tim ulicama. Azotara je nekada bila jedan od najvećih zagađivača u našoj opštini. Šta ste po tom pitanju preduzeli? Pa vidite, Azotara je zagađivala kada je proizvodila NPK đubriva, amonijum nitrat i kan. Znači, kada je kompletna tehnologija radila. Međutim, nikad više Azotara neće raditi po izvornoj tehnologiji. Znači, proizvodnja đubriva po prethodnoj tehnologiji je zagađivala. Po novoj tehnologiji, koja je praktično nastala rekonstrukcijom stare tehnologije ili dogradnja stare tehnologije sa tehnologijom koju smo inženjer Sabo Laza, ja i Peđa Mališanović definisali i koja već sad možemo garantovati da neće zagađivati atmosferu, odnosno okolinu. O kojoj tehnologiji reč? Malo da objasnimo građanima. Pretpostavljam da ste neke zakone i propise zaštite životne sredine usvojili. Pa mi smo kod izgradnje pogona poštovali uglavnom sve propise koje naši zakoni predviđaju. A to je da ne smemo ispuštati atmosferu, prašinu i vazduh. Znači, prašinu hvatamo najsavremenijim sistemom za otprašivanje, ciklonima. Zatim, gasove ispiramo vodom i drugim hemikalijama da se ne bi desilo da odlaze u atmosferu. Ispravnost tih uređaja, mi smo kad je u pitanju otprašivanja isprobali i cikloni funkcionišu vrlo efikasno. Međutim, ispiranje gasova to ćemo tek isprobati, odnosno biti sigurni da 100% ne zagađujemo onog trenutka kad u kontinuitetu proizvodimo nekoliko dana. Jer svaki sistem da bi bio dokazan da funkcioniše, mora da radi. Mi smatramo da će i taj deo biti efikasan, ali ga nismo još isprobali. Ovako, da li možete malo da nam sada objasnite taj proces proizvodnje? Znači, prvo ide priprema sirovina. Pa vidite ovako, proces proizvodnje normalno ide tako, kako ste i rekli, počinje sa pripremom i odmeravanjem čvrstih sirovina. Zatim priprema se određena količina rastopa, zatim se čvrste komponente mešaju u granulatoru sa tečnim komponentima, tu se vrši i početna granulacija u takozvanom pužnom granulatoru. Iz pužnog granulatora sistemom traka dolazi se u rotacioni granulator gdje se vrši finalna granulacija, gdje se stvaraju one lepe okrugle granule. Zatim iz tog, sad ću do kraja reći kako se to radi, iz tog rotacionog granulatora granule se odvode na sušenje u sušnicu koja je dugačka 22 metra, vidjet ćete, vrlo efikasna sušnica. Iz sušnice odlazi pomoću sistema traka do hladnjaka, rotacionog hladnjaka, znači temperatura od 100 ili 90 stepeni koliko je temperatura gotovih granula, spusta se na 30 do 50 stepeni, znači sve zavisi koliko je zagrejena granula u sušnici. Nakon toga, znači kad se ohladi ovo prvo hlađenje, ide na prosejavanje. Vrši se izdvajanje komercijalne frakcije i frakcije ispod 1 i iznad 5 mm. Znači, komercijalna frakcija je po našem standardu između 1 i 5 mm. Prašina, znači sve što je ispod 1 mm i ono što je preko 5 mm ide na drobljenje i vraća se u granulator, znači stvara se takozvani recikl. Komercijalna frakcija, koja je sada negdje između 30 i 50 stepeni, ide na finalno hlađanje u fluidizacioni hladnjak. Nakon finalnog hlađanja u fluidizacionom hladnjaku, gdje se temperatura spusta ispod 30 stepeni, ovo iz razloga da ne bi došlo do
promene alotropskog stanja amonijum nitrata koji je sastavni deo đubriva, jer kod 32,5 stepeni on prelazi iz jedne alotropske modifikacije u drugu i može da dođe do mrvljenja granola. Da to ne bi došlo, mora se temperatura đubriva smanjiti ispod 30 stepeni. Nakon toga đubrivo odlazi u saberni koš za gotov proizvod i tu se vrši odmeravanje preko vage i pakovanje u paletirnicu ili se đubrivo odvozi na skladište gde se čeka trenutak kada će doći kupac i kada će se tovariti, odnosno pakovati u vozila kupca. Sada ste nam opisali, znači, proces proizvodnje. E sad, u tom procesu, gde može da se potkrade neka greška i da dođe do zagađenja? Da li je to uvek ljudski faktor? Vidite, ljudski faktor može da bude, ali je isključen ili je automatizowana proizvodnja. Tako da se sve, ceo proces vodi iz komadne sale i takozvani pultaš, on vidi sve šta se dešava u procesu proizvodnje i svaku grešku radnika on može ispraviti. Naravno, ako i on pogreši, nema ko da ga ispravi, ali onda vidi se da se nešto desilo nenormalno i cela ekipa reaguje. Mi mislimo da takve, baš zbog tehnologije koja nije suviše komplikovana, da neće dolaziti do takvih ekscesnih situacija. I ako dođe, pošto nije velika temperatura, nema amonijaka kao što je ranije bilo, ne može da se desi nešto veliko. Znači, i ekscesne situacije biće male, malo ili bezopasne za okolinu, svakako, ali ja govorim pre svega da li su opasne za sam proces proizvodnje, za radnike. Za radnika može, čim je temperatura rasova preko 135 stepeni, ta je temperatura koja može da opeče radnika ako ne vodi brigu i na vreme ne preduzme određene mere. Ali je sve predviđeno da do toga ne dođe. Iako dođe, opet smo predvideli kako u datom trenutku reagovati. A kako? Znači, isključuje se sistem i smanjuje se temperatura. Vodom, isključivo vodom. Na početku razgovora ste rekli da fabrika treba da počne da radi 1. septembra. Eto, 1. septembar, dan grada, đaci polaze u školu, Azotara počinje da radi. Da li ste predvideli otvaranje nekih novih radnih mesta? Ili ste to čim ste kupili obavili i taj deo posla? Pa vidite, mi smo rekli da ćemo primiti, da će Azotara zaposliti ukupno 120 radnika. Većina tih radnika je zaposlena. Sve su to nova radna mesta, jer ranije ne treba upoređivati, znači, proces proizvodnje koji je ranije bio po staroj tehnologiji i današnji. Znači, za svako radno mesto mi nismo koristili radna mesta koja su bila ranije, nego su to nova radna mesta, novi radnici, takođe i transport odelenja koje broji oko 40-50 radnika, tako da mi imamo 120 novih radnika ili 40 radnih mesta. Jer za sada pokrivamo svako radno mesto sa 3 radnika, znači radimo dvosmenski 12-12-24, s tim što ćemo verovatno u narednoj sezoni ili krajem godine preći na sistem 4 smene po 8 sati, svaka smena 8 sati. Ali za sad nemamo dovoljan broj radnika jer smo i planirali da krenemo sa 12-12-24. Da li planirate, znači, kada počne Azotara da proizvodi, kao što ste rekli, koliko planirate, da li ćete raditi samo za potrebe naše zemlje ili imate već ugovorene neke izvoze? Pa, naš kupac je prevashodno Srbija. Ali, kao što smo nekoliko puta do sada rekli, od 100% proizvodnje, mi smo prošle godine 15% izvezli. Ove godine planiramo, kad počne proizvodnja kompleksnih đubriva, da ćemo biti konkurentni, odnosno traženi i u okolini. Tako da i dalje mislimo da ćemo jedno 20 do 30% gotovog proizvoda izvoziti u Makedoniju, Crnu Goru,
Bosnu i Hercegovinu i nešto u Mađarsku, odnosno Hrvatsku. Naravno, tu dolazi i Kosovo, koje je sastavni deo Srbije, ali pod UMNIK-om i tako dalje, ali i Kosovo će biti naš kupac, a ono je i sada naš kupac. E, sada rekli ste, znači, da uglavnom proizvodite, znači, za potrebe naše zemlje, ali izvozite i u zemlje regiona, pa pretpostavljam da sami imate neki transport. Pa vidite, Azohem ima, odnosno zajedno sa Azotarom, oko 40 teških kamiona. Tako da sve sirovine i gotov proizvod uglavnom sopstvenim prevozom dovozimo i odvozimo. Pored toga imamo i sopstvenu špediciju Azotara Šped. Tako da gro poslova radimo u sopstvenoj režiji. Naravno, ja sam zaboravio da kažem, kontrola gotovog proizvoda vrši se u laboratoriji Azotare, koja trenutno radi u onakvom stanju kakva je bila u trenutku kupovine. Međutim, novi vlasnik, Peđa Mališanović, je kupio potpuno nove uređaje i za nepuna dva meseca Azotara će imati najsavremeniju laboratoriju za određivanje NPK đubriva, ne samo u Subotici, nego možda i u čitavoj Vojvodini. Rekli ste najsavremeniju laboratoriju. Sad, da li možete da nam objasnite zbog čega će biti najsavremenija? Pa zato, znači, koje će uređaje da ima? Zato što smo kupili uređaje što zahteva ne naši standardi, nego evropski standardi. Koji je evropski Pre standardi? Pre svega atomski apsorcijni apsorber, spektrofotometar i tako dalje. Znači, uređaje za određivanje teških metala, što naši zakoni, makar kad su u pitanju đubriva, ne predviđaju, ali evropski zakoni vrlo decidno definišu količinu teških metala u đubrivima. Mi to, znači, jedini u Vojvodini možemo raditi od proizvođača đubriva, naravno. Hvala što ste bili gosti u Eko televizije i emisije Razgovor sa povodom. Hvala i vam. Poštovani gledalci, bilo ovo sve u ovom izdanju emisije Razgovor sa povodom. Vidimo se nekom drugom prilikom, a do tada vam savjetujem da i dalje ostanete uz kanal Eko televizije. Prijatno.